Zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Današnje glasanje riješit će jedan problem, a to je loš i neprovediv prijedlog regulative o GMO hrani koji bi izazvao kaos na unutarnjem tržištu. Osnovna svrha da države članice imaju mogućnost zabrane prodaje GMO hrane ne bi bila ispunjena i zato je dobro što će velika većina u Parlamentu biti protiv. No problem nepravednog sustava odobrenja GMO hrane ostaje. Države članice očito ne mogu postići dogovor o ovoj temi i Komisija će zato i dalje imati ovlasti sama davati odobrenja za prodaju i upotrebu. Zaključno, želim poručiti Europskoj komisiji da ih odbacivanje ovog prijedloga ne odrješuje od obveze demokratiziranja procesa odobrenja. To je bilo jedno od obećanja predsjednika Junckera i zato želimo da Komisija izradi novi, bolji prijedlog. Radi se o temi koja je izrazito bitna našim građanima i o obećanju koje je ključno za demokratski legitimitet Europske unije. Hvala. Purtroppo non posso più concedere parola per il catch the eye perché sono tantissimi i colleghi che hanno chiesto, cercheremo di essere flessibili, ma di più non si può, siamo in leggero ritardo, ripeto, oggi è una giornata molto lunga, ci saranno votazioni che dureranno parecchio, quindi passiamo subito alla